Ova kravica s pripadajućim natpisom novi je vizualni znak Osječkog fakulteta agrobiotehničkih znanosti kojim se želi povećati njegova prepoznatljivost u javnosti i privući interes budućih studenata za studiranje na ovom fakultetu. Kravica naravno jer je ona jedan od temelja, ajmo reći, poljoprivrede stočarstva i zapravo ona nam daje mlijeko koje je iznimno važno za ljudski razvoj, ali i naravno ovaj slogan, odnosno poruka šta te muči kao jel zapravo glasanje same krave i na taj način smo zapravo nekakvim slengom mladih i njihovim načinom komuniciranja nastojali se što više približiti. Poanta je što više fakultet približiti široj javnosti, a najviše srednjoškolcima koji tek razmišljaju o budućem studiju. Iz razloga što smo svjesni određenih predrasuda da je fakultet zastario, da je nemoderan, da nema atraktivna zanimanja, međutim to zaista nije istina. Kada vidite ovu zgradu u kojoj se nalazimo, kada vidite laboratorije kako su opremljeni, Fazus je zapravo za nas bio upravo suprotno, zapravo spoj tradicije, tehnologije i same znanosti. I zapravo smo onda shvatili da se mi obraćamo ovoj novoj generaciji, Z generaciji, koja ima određene predrasude i upravo iz tog razloga ako bi se približili njima, a opet ih educirali, smo smislili ovaj vizualni identitet, odnosno poruku. A dio novog vizualnog identiteta su i novi slogani fakulteta koji su izabrani na natječaju. 13 ih je nagrađeno, a prva tri novčanim iznosima. Pobjednički je Zemlja nas treba, koji je osmislila bivša studentica Fazusa iz Osijeka. Imala sam ideju, znači, da bude igra riječi. Dakle, Zemlja nas treba, Zemlja u smislu kao tlo, znači kao zapravo naš resurs koji trebamo zapravo malo više cijeniti i mislim da smo ga precijenili i sada je zapravo red došao, znači, na pametne, održive tehnologije i prakse, te time zapravo i težim u budućnosti. S ove druge strane bih htjela isto naglasiti znači drugu interpretaciju, dakle Zemlja kao planet nas isto tako treba. Mislim da evo već priroda na neki način uzvraća. Osobito smo zadovoljni što su se na natječaj prijavili i naši sadašnji studenti, bivši studenti i srednjoškolci, maturanti, zapravo publika na koju jesmo ciljali kada smo raspisivali natječaj. Ono što je izuzetno zanimljivo da je pristiglo slogana iz regija koje nismo očekivali, dakle najdalji zapravo mogu reći koji je došao je od jednog maturanta iz gimnazije u Dubrovniku. Ono čime smo se vodili u samom natječaju, kriteriji za najbolji slogan su bili ti da slogan jednako dobro zvuči i na hrvatskom i na engleskom jeziku, da nema previše riječi i da ocrtava, da zapravo oslikava ono što mi jesmo kao fakultet. Da na neki način damo određenu poruku da uz ovu tradiciju koju imamo i koja nije mala u 62 godine, na neki način se okrećemo i novoj nekoj budućnosti. Htjeli smo također dati do znanja da Fakultet agrobiotehničkih znanosti, koji na neki način primarno kroz svoje studijske programe u preddiplomskom i diplomskom i poslijediplomskim studijskim programima nije više onaj sinonim koji se često puta na neki način vodi, da se to radi o nekome kopanju, ašovu, čizmama. Danas se radi o jednoj sofisticiranoj visokoj znanosti i sofisticiranom poljoprivrednoj proizvodnji u kojem zaista naši studenti trebaju jedno široke znanja, vještine, a mi upravo na našem fakultetu želimo potaknuti i dati te određene vještine. Osječki Fazus, odnosno bivši poljoprivredni fakultet u Osijeku, najveća je i najstarija sastavnica Osječkog sveučilišta. Na temeljima tradicije razvio se u modernu visokoškolsku ustanovu kojoj je izvrsnost jedan od glavnih prioriteta.